U današnje vrijeme nezamislivo je da u vožnji automobilom, vlakom, brodom, zrakoplovom ili bilo kojim drugim prijevoznim sredstvom vozač ne kontrolira brzinu kretanja na brzinomjeru ili sličnom uređaju. A za izum onoga što danas poznajemo kao brzinomjer treba zahvaliti istarskom geniju Josipu Belušiću, fizičaru i matematičaru te izumitelju velocimetra, koji se rodio 1847. u Županićima pokraj Labina. Belušić se školovao u Pazinu i Kopru, a nakon studija u Beču 1875. zaposlio se na Carskoj i učiteljskoj školi u Kopru kao profesor fizike i matematike. Održavao je nastavu na njemačkom, talijanskom i ilirskom jeziku. Bio je direktor pomorske škole u Castelnuovu u okolici Trsta, te je primio titulu docenta iste akademije. Josip Belušić izumio uređaj koji mjeri brzinu. Svom mjeraču brzine dao ime velocimetar. Prvo službeno predstavljanje izuma građanima i novinarima izvedeno je 1887. godine. Novinari su bili oduševljeni, shvativši da je uređaj precizno očitao vrijeme polaska iz Trsta, te koliko puta i koliko dugo se kočija zaustavljala i koliko je vremena kočija ostala bez putnika. Posljedica predstavljanja bila je promjena naziva mjeraču brzina. Naziv velocimetar zamijenjen je nazivom Controllare automatico per vettura da nolo, uređaj za nadzor vozila u najmu. Pod tim je nazivom Belušić i prijavio svoj patent 1888. godine Državnom uredu za patente u Beču, jer je uređaj osim mjerenja brzine mjerio i trajanje vožnje i stajanja vozila, broj prevezenih osoba te vrijeme ulaska i silaska osoba. Velocimetar je bio dvonamjenski. Osim što je mjerio brzinu, bio je i tahograf i taksimetar. Radi se zapravo o osnovnim klasičnim mjernim nadzornim uređajima koji se koriste u kamionima, autobusima ili taksi vozilima. U Državnom arhivu u Beču danas se čuva original patenta. Preslike originalnog patenta nalaze se i na mrežnim stranicama patentnog ureda SAD-a. Sudjelovao je na svjetskoj izložbi u Parizu, te je njegov izum u užem krugu pobijedio. Francuska akademija izumitelja pohvalila ga i nagradila diplomom i zlatnom medaljom, ujedno ga proglasivši i počasnim članom. U lipnju 1890. Belušićev je velocimetar proglašen službeno najboljim od gradskih pariških vlasti. A godinu dana poslije prvih je 100 uređaja bilo ugrađeno u pariške kočije. No izum nije doživio širu primjenu. Josip Belušić preminuo je u Trstu 8. siječnja 1905. godine.